Pa evo, možemo reći da ćemo obilježiti radno ovaj jubilej na Biofestu, 11. po redu, koji ćemo organizovati krajem oktobra. A 17. februara 1990. godine jedna grupa entuzijasta poput profesor dr. Tereze Horvat-Skenderović, Boška Kovačevića, Blaže Perovića, profesorice Branke Lazić sa univerziteta, odnosno poljoprivrednog fakulteta iz Novog Sada, sada već neko ko nije sa nama, to je bio Miroljub Kiš, naš kolega Bratić je također učestvovao u formiranju udruženja i mnogi drugi koji jesu i nisu više sa nama. Osnivačka skupština je znači bila 17. februara 1990. godine i kad smo sumirali i rezultate i pobrojali sve ono što se desilo ne samo u Srbiji nego i u Subotici, mogu vam reći da smo onako bili zatečeni svim tim podacima šta je sve urađeno i šta se sve izdešavalo. Udruženje Teras je u regionu i onoj bivšoj Jugoslaviji bilo jednom među rijetkima i prvima organizacijama koja je osnovna djelatnost bila, tada se zvalo Udruženje za prirodnu hranu Teras, kasnije je promijenjen naziv za organsku, a sada se to zove Udruženje Teras jer osim prioritetne oblasti razvoja organske proizvodnje, mi se bavimo i drugim dijelovima koji su vezani za održivi razvoj, odnosno zaštitu životne sredine. Odmah naredne godine, 1991. godine, postali smo član IFOAM-a, to je Svjetska organizacija za organsku poljoprivredu i nakon nekoliko godina, tačnije 1998. godine na Paliću, održan je kongres IFOAM-a ovdje kod nas u Srbiji. I 2003. godine je došlo do formiranja prvo pri otvorenom univerzitetu, a kasnije samostalno, Organic Control System, to je nacionalna certifikacijna kuća koja pobire i takve rezultate, sada je validna i njen certifikat je validan ne samo u Europskoj uniji, nego i na tržištima Japana, Amerike i tako dalje. Ono što je isto vezano za Suboticu, a i za Srbiju, jeste da je 2004. godine sertifikovan prvi organski proizvod u Srbiji. Udruženje Teras je radilo cjelokupni taj proces od edukacije stručnjaka u tadašnjoj kompaniji Fresh & Co. To je bio sok od jabuke, Next sok od jabuke, koji je imao izuzetno tržište i skoro cijela količina je išla za Ameriku, za američki kontinent. Nažalost, sa prodajom fabrike prestali su da proizvode taj sok izuzetnog kvaliteta. Ono što je opet poznata Subotica, ne samo u Srbiji, nego i regionu, jeste da je član udruženja Teras, Josip Mamužić i njegova Biofarma Mamužić, dobila u Srbiji prvi sertifikat ili u regionu prvi sertifikat da je njegova farma Biofarma. Ako se osvrnemo i krenemo dalje i hronološki, onako propratimo sve te godine, 2011. godine zajedno sa otvorenim univerzitetom Teras je formirao međunarodnu školu za organsku proizvodnju i jednu biblioteku koja je od izuzetnog značaja, veliki broj stručne literature, na što smo ponosni jeste što se sve više studenata javljaju tražeći literaturu za svoje diplomske radove i sve ostalo što im treba. Naredne godine, 2012. opet Subotica je među prvima u regionu uvela organski obrok u predškolsku ustanovu Našu radost. Nakon toga je to urađeno u Smederevu. Ima zainteresovanih u Mađarskoj, Makedoniji i u Hrvatskoj da to isto primijenimo naš program, a inače Udruženje Teras je dobilo licencu od zavoda i imamo licencu za edukaciju prosvjetnih radnika od onih koji rade u predškolskim ustanovama do srednjih škola, tako da smo radili niz edukativnih seminara i dobijaju po 12 bodova prosvjetni radnici jer im je to neophodno za njihovo dokazivanje stručnog usavršavanja. I ono što mogu slobodno da kažem da je
jedan veliki projekat koji je trajao od 2000. do 2006. godine, a to je uvođenje organske proizvodnje u zemlje jugoistočne Evrope, gdje su bile uključene sve zemlje bivše Jugoslavije plus Albanija. I skoro u svim zemljama, zahvaljujući tom projektu finansiranom od strane holandske vlade, udareni su temelji organske proizvodnje u zemljama regiona, pa tako i u Srbiji. Stručnjaci Terasa su 10 godina lobirali, 90. godina, kad znate sami kakvi su bili svi ti uslovi, ali uspjelo se da prvi zakon o organskoj proizvodnji da se donese 2000. godine, i onda u tih 6 godina kada je trajao taj međunarodni projekat, a Teras je bio nacionalni koordinator, znači za Srbiju, mi smo udarili i tekako dobre temelje, jer bez zakonske regulative nema pomaka. I na kraju, kad se osvrnemo, evo, mi ovdje u Subotici imamo 12 poljoprivrednih proizvođača u organskoj proizvodnji i 150 hektara, a na nivou Srbije je negdje oko 300 proizvođača. Da li smo zadovoljni ili nezadovoljni, da li mnogo više, sigurno je moglo, ali mi kao nevladina organizacija, kao udruženje građana smo uradili sigurno sa maksimum, ali znate kako je, najteže je lobiranje, najteže je bilo 90. godina ubijediti nekog da je organska proizvodnja stvarno perspektiva. I evo šta se desilo. Sve ove godine smo govorili da će doći do toga, do nagle potražnje za organskim proizvodima. Nažalost, to se desilo. Zašto kažem, na sreću se desilo, ali nažalost mi ponovo nismo spremni. Evo, u ove dvije godine nama nenormalno se javljaju i iz inostranstva i iz Srbije. Znači, Beograd i Novi Sad su dva grada koje, uslovno da kažemo, pojedoše sve organske proizvode. Mi smo uradili biznis plan jedne kooperative. Nažalost, nadali smo se da će Evropska unija raspisivati konkurse, jer mi bez sredstava i bez nekog jačeg projekta u prve tri godine ne možemo iznaći sredstva da bi finansirali jedan dobar menadžment. A za kooperativu je neophodna dobar menadžment i naravno mi smo kroz taj biznis plan predvidjeli nabavku i opreme, izgradnju i hladnjača i nabavka transportnog vozila. Evropska unija je kasnila sa izglasavanjem budžeta, kod njih se budžet izglasava na 7 godina, i evo umjesto u 2013. sad u 2014. godini doće do raspisivanja konkursa. Mi ćemo naravno, čim bude neki adekvatan konkurs, probati da udružimo poljoprivredne proizvođače. Ono što je dobro, što su oni stvarno i dalje zainteresovani. Ali eto, ono na čemu ćemo još više poraditi u ovoj godini jeste da ćemo se malo više obratiti pažnje potrošaču, zato što se sve više nam se javljaju mladi bračni parovi, što je i zbog svoje djece, ali da kažem mladi, koji su sve više svjesni značaja konzumiranja organskih proizvoda. Međutim, tu moramo da uradimo ne samo edukaciju potrošača, nego i da vidimo na koji način da obrazujemo i informišemo inspektore. Posebno imamo probleme i saznanje oko prodaje organskih proizvoda u rifuzi. Na koji način trgovac dokazuje da je to organski proizvod kada prodaje nešto što nije upakovano, mada mi članovima uvijek govorimo da pakuju svoje proizvode po kilogram, dva, sa znakom i nacionalnim znakom za organsku proizvodnju i njegove farme. Znači, to je nešto na čemu ćemo u ovoj godini kako poraditi, i sigurno će biti jedna od tema okrugli sto, tribina koje pripremamo za BioFest, kada ćemo i obilježiti ovih 25 godina postojanja. Pripremamo se 7 dana programa. I smatramo da ćemo onako u tih 7 dana, ajde da kažem, zaokružiti svi one probleme i prijedloge što treba se dalje radi da bi organska proizvodnja zaživjela kako treba u Srbiji. Jer znate šta, kod nas su mali posjedi, nisu veliki, i sa konvencionalnom proizvodnjom tu nije konkurentan poljoprivrednik. Ono u čemu može stvarno da parira onima u inostranstvu jeste organska proizvodnja.